Josip je bio jedan od 12 Jakovljevih sinova i očev ljubimac. Jakov mu je darovao raskošnu haljinu u duginim bojama, što je izazvalo veliku ljubomoru kod njegove braće. Braća su ga prvo bacila u suhi zdenac, a potom ga prodala trgovcima za 20 srebrnjaka. Ocu su rekli da ga je rastrgala divlja zvijer, pokazavši mu Josipovu haljinu natopljenu krvlju jarca. Josip je završio kao rob kod egipatskog časnika Potifara. Zbog lažne optužbe Potifarove žene dospio je u tamnicu. U tamnici je Josip pokazao dar tumačenja snova. Kasnije je pozvan pred samog faraona da mu protumači san o 7 debelih i 7 mršavih krava. Prorekao je 7 godina obilja i 7 godina gladi. Impresioniran njegovom mudrošću, faraon ga postavlja za upravitelja cijelog Egipta. Josip je spasio zemlju od gladi skladištenjem žita. Kada je glad pritisnula i njegovu rodnu zemlju, braća su došla u Egipat kupiti žito. Josip ih je prepoznao, iskušao njihovo pokajanje, a zatim im se plačući objavio riječima: Ja sam Josip, vaš brat, onaj koga ste prodali u Egipat. Gospodine, Bože moj, daj mi srce Josipa, egipatskog srce, koje zna praštati onima koji su mu nanijeli nepravdu. Pomozi mi da u trenucima odbačenosti, izdaje ili nerazumijevanja ne gubim nadu, već da čvrsto vjerujem da ti i od zla možeš okrenuti na dobro. Podari mi mudrost da prepoznam tvoje znakove u svom životu i strpljenje da čekam tvoje vrijeme. Neka tvoj blagoslov prati moju obitelj, kao što je Josip bio blagoslov svome rodu. Amen.